Mrkonjić grad, ili kako se još zvao Varcar Vakuf, bio je pozornica jednog od najznačajnijih događaja iz duge bosansko-hercegovačke historije. U novembru 1943. godine nalazio se u centru slobodne teritorije. U grad su iz svih krajeva Bosne i Hercegovine kroz neprijateljske linije i zasjede pristizali vijećnici prvog zasjedanja Zemaljskog antifašističkog vijeća Narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. U gradu su se ubrzano odvijale pripreme za ovaj historijski događaj. Odborom za pripremanje zasjedanja rukovodio je Đuro Pucar Stari, uz kojeg su između ostalih bili još Branko Ćopić i Skender Kulenović. 25. novembra 1943. godine sve je bilo spremno. Prvi bosansko-hercegovački antifašistički parlament počeo je sa radom u 19 sati. Zasjedanje se održavalo u ugostiteljskom objektu porodice Glišić, koji zajedno sa dvorištem nije bio veći od 310 kvadrata. Ispod slogana "Smrt fašizmu, sloboda narodu" obnavljana je državnost Bosne i Hercegovine. Uz goste iz Slovenije, Hrvatske i Srbije zasjedanju je prisustvovalo 247 delegata iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, od kojih 173 sa pravom glasa. Zasjedanjem je predsjedavao dr. Vojislav Kecmanović Đedo, liječnik iz Biljine koji se smatra i prvim predsjednikom nove Bosne i Hercegovine. U 4 sata izjutra 26. novembra 1943. godine usvajanjem rezolucije Zavnobiha zasjedanje je završeno. Za narod naše zemlje svanuo je novi dan. Danas narodi Bosne i Hercegovine kroz svoje jedino predstavništvo Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine hoće da i njihova zemlja, koja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska, i hrvatska, i muslimanska, bude zbratimljena i slobodna Bosna i Hercegovina u kojoj će biti osigurana ravnopravnost i jednakost svih Srba, muslimana i Hrvata. Narodi Bosne i Hercegovine učestvovat će ravnopravno s ostalim narodima u izgradnji narodne, demokratske, federativne Jugoslavije. Tri dana kasnije, 29. novembra, odluke Zavnobiha potvrđene su i na drugom zasjedanju Avnoja u Jajcu, čime je Bosna i Hercegovina postala šesta federalna jedinica u demokratskoj federativnoj Jugoslaviji. Zavnobih je potvrdio državnost Bosne i Hercegovine u njenim srednjovjekovnim granicama oslanjajući se čvrsto na princip jednakosti svih naroda i građana. Nažalost, slobodna teritorija iz novembra 1943. pala je u ruke Karadžićevih četnika 50 godina kasnije. Grad je etnički očišćen od Bošnjaka i Hrvata. U sve ostalo uništeni su i dom i muzej Zavnobiha. Umjesto Vojislavu Kecmanoviću i Radi Vranješević podignuti su spomenici onima koji su se borili protiv principa Zavnobiha. Ipak, iako su mnogi htjeli izbrisati historiju i vidjeti ovaj gradić u nekim drugim državama, Mrkonjić grad ili Varcar Vakuf, kako se nekad zvao, nije se pomjerio ni za centimetar iz Bosne i Hercegovine. I danas se nalazi na istom onom mjestu smještenu podnožju bosanskih planina između Jajca i Banja Luke, u državi Bosne i Hercegovine.